Ako pogledamo situaciju u našim javnim preduzećima, zaista možemo da budemo zadovoljni. Čuli ste i vi da je stepen naplate u našim javnim preduzećima vrlo visok, da se kreće između 84-85%, pa u vodovodu čak ide i preko 90% naplate. Da je u svim javnim preduzećima, u svim programima i planovima predviđena značajan nivo investicija, na nivou negde 50-60 miliona dinara, u to plan je čak 80 miliona dinara ako imamo u vidu ono što će u toku 2017. godine vratiti KFE-u. Ako imamo u vidu da već nekoliko godina javna preduzeća završavaju poslovne godine pozitivno, dakle sa blagim profitom, i uz to imamo manjak radnika, onda su to sigurno pokazatelji da naša javna preduzeća pozitivno posluju, dobro rade, da istaknemo i probleme, a to su već zaostale zarade na nivou Republike, dakle nekoliko godina se ljudima ne povećavaju zarade, suočavamo se sa manjkom radne snage i nivo usluga koji oni daju građanima je već kritičan, ali uprko svim tim problemima i dalje pozitivno posluju. Što se tiče ustanova kultura i svih onih ustanova koje su pod ingerencijom lokalne samouprave, njihove planove i programe, bar u finansijskom delu, u mnogome već definišemo prilikom usvajanja budžeta, a u akcijnom delu, u programskom delu, usvojamo pred kraj godine, kao što će to biti slučaj, nadam se, sutra, bez ikakvih problema na sednici Skupštine grada, da bi i javno preduzeće i ustanova kulture mogle nesmetano te planove i programe već da realizuju od 1. januara naredne godine. To nam je praksa uobičajena u proteklih 10 godina koja je dala dobre rezultate, nadam se da će tako biti i nadalje.